Upišite Fakultet pedagoških nauka u Jagodini. Vrhunski u centru Srbije. Ovo su Danka, Jana i Daniel, učenici Mašinsko-tehničke škole 14. oktobar i nosioci prve nagrade na prestižnom takmičenju u upravljanju mostova od špageta. Iako mnogima izgleda čudno i gotovo neizvodljivo, ovi srednjoškolci su napravili most od špageta koji je izdržao teret od čak 216,32 kg. U konkurenciji od 14 ekipa ovaj rekord ostaće upamćen dugo, a učenici su ponos škole. Naša podrška učenicima i nastavnicima se videla i ovaj put na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo, na takmičenju koliko je jak tvoj most. Naši učenici su napravili jedan stvarno neočekivan rezultat. Napravili su most od špagete koji može izdržati do 216 kg, što je prevazišao sve dosadašnje rezultate. I dalje ćemo podržavati naše učenike i nastavnike kako bi pokazivali sve ono što su naučili u školi, tokom školovanja, kako bi i dalje napredovali. Kako je ova škola višegodišnji učesnik i dobitnik nagrada na takmičenju Koliko je jak tvoj most, ovogodišnji plasman je iznenadio i mentora i takmičare, jer u konkurenciji od 14 ekipa iz 7 gradova u Srbiji nije lako postići rezultat koji je oborio sve rekorde u dosadašnjem takmičenju. Propozicije ovog takmičenja jesu da učenici u potpuno kontrolisanim uslovima, znači u prostoru fakulteta, izrađuju mostove od špageta, povezuju ih lepkom. Težina tog mosta iznosi 1200 grama, osovinskog raspona 80 cm. Samim tim, znači, i ovaj naš rezultat, znači od 216,32 kg, je dobija na mnogo većem značaju i važnosti. Verujte, znači, niko nije očekivao. Mi smo ove godine išli sa novom konstrukcijom, sve u skladu, znači, sa propozicijom fakulteta, i drugi gradovi su, znači, bili kreativni u tom delu, znači, konstrukcije. Naravno, znači, presudno u svemu tome, znači, i u postizanju tolike nosivosti, znači, i uspeha i tolike nosivosti samog mosta od špageta, jeste, znači, upravo timski rad, upravo preciznost, kreativnost, primjena znanja koja su deca stekla u toku školovanja, odlična saradnja sa mentorom, poverenje, znači, koje su imali u moje iskustvo, i njihovo znanje, znači, koje su primenili, koje je dovelo do ovoliko značajnih rezultata. A kako bi svi fer i korektno učestvovali na takmičenju, sam materijal za pravljenje mostova ekipe je čekao na samom takmičenju. Organizacija i kontrolisani uslovi dopali su se svima, iako je bilo bojazni kakvi će rezultati biti na kraju, ovakav rezultat bio je iznenađenje. Meni je ovo treća godina da se ja takmičim na ovom takmičenju. Prošle godine moja ekipa i ja smo ostvarili odličan uspeh, ostvarili smo treće mesto. Ove godine prvo, zaista niko nije očekivao, mi smo išli sa minimalnim očekivanjima da za probne mostove, koliko su poneli malo, neku kilažu 60 i 67 kg, mi smo očekivali toliko i na takmičenju, s obzirom da smo radili prvi put ovakav način konstrukcije i da smo na takmičenju sve promenili, niko nije verovao da može toliko jedan most od špageta da ponese i za mene, kao i za moju ekipu, i za sve koji su bili tu, je veliki šok za cijelu Srbiju, zapravo i za međunarodni nivo takmičenja, jer nijedan most do sada nije prešao preko 150 kg. Da krenemo od toga da smo se jako dugo spremali za takmičenje, ove godine je to krenulo od septembra, bila je velika trema oko toga, ali eto, ove godine smo malo otišli rasterećeni, s obzirom da smo i prošle godine bili na takmičenju, osvojili savršen rezultat, treće mesto. Ove godine je bilo totalno neočekivano, prvo mesto,
veliki šok za nas i za sve naravno. Jako smo srećni i zadovoljni s obzirom da smo uložili mnogo truda i rada, zalaganje. Bilo je teško, ali moram da kažem da je atmosfera na takmičenju bila fantastična, dosta ekipa, druženja, tako da se na kraju sve isplatilo i to je najvažnije. S obzirom na to da si jedini dečak bio ekipi, to te, pretpostavljam, čini još ponosnim. Još ponosnim, jeste. Bili smo isto u grupi, u učionici sam bio jedini dečak, pa malo i tako. Pre ponosno sam na svoje drugarice, na mentora, profesorku, na direktora i na celu školu. Iz arhitektonskog smera je mlađa ekipa ove škole postigla uspeh napravivši most koji je izdržao teret od 81,47 kg, istakla je mentor Tatjana Vlajković, dodajući da je starija ekipa ipak iskusnija i bila je najuspešnija, iako propozicije takmičenja nisu bile ni malo lake.